Giovanni Boccaccio je rođen 1313. godine. Bio je italijanski književnik, humanista. Učestvovao aktivno u političkom i kulturnom životu Firentinske komune. Rođen je najverovatnije u Čertaldu, kao vanbračno dete imućnog trgovca Boccaccina di Kelina. Mladost je proveo u Napolju, gde se školovao i započeo svoj književni razvoj. Kada se pojavila crna kuga 1348. godine, Boccaccio se nalazio u Firenci. Od kuge su umrli njegov otac i maćeha i tada je Boccaccio ostao na čelu roditeljskog doma. Nakon 1348. godine, književna slava i društveni položaj počeli su da mu donose različita priznanja od Firentinske komune. Pisac se tokom sledeće decenije bavio raznim zvaničnim diplomatskim poslovima. Veoma veliki uticaj na Boccaccio duhovni razvoj i književni rad imao je Petrarka, sa kojim se Boccaccio upoznao 1350. godine u Firenci i sa kojim je ostao prijatelj do kraja života. Propast zavere u decembru 1360. godine, u kojoj su bile umešane ličnosti veoma bliske Boccacciu, izmenila je političke odnose unutar Firentinske komune. U tom periodu Boccaccio je udaljen od javnih obaveza. Razočaran prevarama i intrigama u gradskom političkom životu, pisac se povukao u Čertaldo, gde je učio i meditirao. U novoj fazi političke napetosti, Boccaccio je dobio nova javna zaduženja. Od velike važnosti bila je njegova poslanička misija od avgusta do novembra 1365. godine, koja je papi Urbanu V. donela podršku Firence za povratak papskog dvora u Rim. U proleće 1371. godine vratio se u Čertaldo sa svog posljednjeg putovanja u Napolj i tu je živeo u oskudici, bolestan među svojim knjigama. Godine 1373. Firentinska komuna ga je pozvala da u crkvi San Stefano di Badia javno čita i tumači Danteovu komediju. Umro je u Čertaldu 21. decembra 1375. godine. Njegovo najpoznatije delo je Decameron.